Iako je poslednjih sedmica evidentan porast broja oboljelih od koronavirusa u Nikšiću, uzimajući u obzir isti period prošle godine, može se reći da je epidemijska situacija ipak stabilna, ocijenio je dr. Marko Mitrović, direktor opšte bolnice. Postoji porast broja testiranih pacijenata i porast broja zaraženih, ali je ta razlika u odnosu na prethodni period puno manja. Mi sada imamo negdje na dnevnom nivou zaraženo do 25-30 pacijenata na 150 recimo testiranih pacijenata. Prošle godine je to bilo, recimo na 150 imali smo i preko 100 pacijenata zaraženih. Tako da mogu da kažem da je stabilna situacija, razlog tome je vjerovatno što je veliki broj građana Nikšića bio zaražen koronavirusom u ovom prethodnom talasu epidemijske krize, da kažem i takođe i vakcinacije koja se sprovodi jednim dobrim ritmom i dobrom dinamikom. Trenutno je u Nikšićkoj bolnici 9 pacijenata koji se liječe od koronavirusa. Mislim da 2 pacijenta su na nešto visočim protocima kiselnika, svi ostali pacijenti su na niskim protocima kiselnika, lakšeg kliničkog stanja, gdje se negdje stiče utisak da i ovaj svoj virus daje nešto blažu kliničku sliku. U ovom trenutku, odnosno sa početkom ovog talasa epidemije, postoji dogovor na nivou Ministarstva zdravlja, dakle dogovor na nivou države, da specijalna bolnica Brezovik za plućne bolesti bude centar za liječenje COVID pacijenata iz srednjeg regiona Crne Gore. Mi smo takođe otvorili infektivno odelenje u punom kapacitetu i svako odelenje naše bolnice postoji čisti dio koji gdje se rad odvija nesmetano, a takođe imamo i taj infektivni dio, određeni broj soba i kreveta koji su otvoreni koliko bude bilo potrebno da se pacijenti hospitalizuju. Opšta bolnica je u prethodnom periodu odgovorila profesionalno i kvalitetno izazovu koju je nametnuo virus korona. Medicinsko osoblje se trudilo da pruži što potpuniju njegu i liječenje svim pacijentima. Glavni problem, kako ističe dr. Mitrović, jesu kadrovska rješenja, ali i oprema koju bi dodatno trebalo modernizovati. Uz saglasnost Ministarstva zdravlja raspisano je 17 specijalizacija, a do kraja godine planirano je još 10. S obzirom na to da je funkciju direktora preuzeo u veoma izazovnom periodu, dr. Mitrović zadovoljan je urađenim. Za ovih 7 mjeseci sam jako zadovoljen svim onim što smo ja i moj tim uradili. Mislim da više i bolje nije se moglo, s obzirom da sam ja preuzeo funkciju u trenutku kada je talas epidemije koronavirusom bio možda i najveći. Mi smo u tom trenutku imali i do 120 hospitalizovanih pacijenata, tako se sjećate, imali smo i onu ispostavu dnevne bolnice u osnovnoj školi Braća Ribar u Zavrhu, tako da sve to govori jednim pozitivnim trendovima koji su od februara u Nikšićkoj bolnici. Svakako da sam zadovoljan sam prvo što je veliko ljudi zaposleno u Nikšićkoj bolnici, što se sad puno lakše radi. I u narednom periodu fokus će biti na kadrovskoj politici, ali su u planu i drugi važni projekti. Renoviranje pojedinih odjeljenja opšte bolnice, porodilište i dječje, otorinolaringologije, ortopedije, RTG službe, operacionog bloka i laboratorije, dok kao kapitalnu investiciju za 2022. godinu najavljuje izgradnju novog objekta. Zgradu gdje ćemo izvršiti spoj zgrade gdje se nalazi internistički dio i hiruškog dijela zgrade, i na taj način ćemo povećati kapacitete opšte bolnice Nikšića, a izvršit ćemo i spoj svih onih zgrada, jer Nikšićka bolnica je tako rađena da imamo 4 dijela koji su potpuno razjedinjeni, pa nerijetko imamo pacijente koji recimo iz zgrade internog odelenja da bi snimili, izvršili neko snimanje u službi RTG-a, idu na otvorenom po kiši i snijegu i tako. I tu ćemo mi ovdje i ta zgrada koja je locirana i taj projekat smo kandidovali, dakle, kao kapitalnu investiciju za 2022. godinu. U toj zgradi na prizemlju će biti savremeni operacioni blok gdje ćemo konačno moći da spojimo hitnu hiruršku i internistički hitni dio, tako da će to biti jedna kompaktna cjelina. Sa visoko kvalifikovanim kadrom, savremenijom opremom, pacijenti opšte bolnice Nikšić imaće još potpunije i kvalitetnije liječenje, zaključuje dr. Mitrović.